Poslednje informacije iz Zeničkog rudnika jesu dakle da je stotinjak rudara trenutno u jamskim postrojenjima u Staroj Jami i u Stranjanima. To se radi o rudarima koji su dakle jutros rano sišli na svoje radno mjesto i nisu izašli nakon što nije postignut dogovor u Sarajevu, a od 15 sati su u štrajku glađu. Dakle, zapravo radi se o reakciji na sve ovo što se dešavalo u posljednjih nekoliko dana kad je riječ o sudbini ovog rudnika. Predlažem da poslušamo šta nam je o svemu rekao predsjednik sindikata rudnika Mrkog uglja Zenica, pa da čujemo njegov stav. Znači, informaciju koju sam ja jutros dobio negdje oko 7:30 da su oni sišli da neće izići. Informacije druge nemam, sem informacije kad povratku iz Sarajeva do Zenice da će sad nastaviti štrajk glađu. I oni su rekli ovako da neće izići dok se im ne riješi ovo što smo danas tražili, to je deblokada računa i svi ostali, oni koji su danas tačke, to je već sine, nizam da bi znati to. Rudari rudnika Mrkog uglja Zenica razočarani su zbog svega što se dešavalo danas u Sarajevu, također jučer. Očekivali su dakle da će njihov problem biti ipak pozitivno riješen, da će vlada federacije i vladajuće društvo imati sluha za probleme sa kojima se suočavaju i da će dakle moći da ostvare ona svoja elementarna radna prava. Čujemo šta su nam kazali po povratku sa protesta u Sarajevu. Stanje kakvo je, nije dobro. Šta će se dešavati, šta su nam naštimali, ovo je nemoguće. Počeo od naše uprave, od naših direktora, ne samo od ovoga direktora, od direktora od prije njega koji je bilo i koliko je bilo. To znači od 2009. nisu marke nikad dali zašto. Ovo nije dobro nikako. Najvjerovatnije da ćemo sići u jamu svi, nećemo izaći. Ovo se mora riješiti. Rudari rudnika Zenica odgovornim za ovo stanje smatraju ovu, ali i sve bivše uprave koji su, kako kažu, nedomaćinski upravljali ovim preduzećem. Oni su po povratku iz Sarajeva tražili razgovor sa aktualnim direktorom rudnika Mrkog uglja Zenica, Nevzetom Vrškićem, koji u početku odbijao da se susretne s njima, ali ipak je dakle na kraju pristao i razgovarao sa rudarima. On problem vidi u tome što rudnik, iako ima novca da isplati ono što sleduje rudare, problem vidi u blokiranom računu i dakle upravo zbog toga ne mogu da se dakle rudarima izmire obaveze koje, evo, topli obrok je bio, trebao da bude isplaćen, a slijedi i plata. Čujemo šta kaže direktor rudnika Mrkog uglja Zenica. Što se tiče Stranjana, pokrenuti elaborat o ekonomskoj isplativosti i to će elaborat pokazati da li treba zatvoriti ili ne treba pogon Stranjan. Za pogon Staru jamu mi nismo radili ni još nikakve elaborate, koliko poznajemo i znamo pogone Staru jamu, mi imamo ispitane kapacitete, znači može se još proizvoditi 7 do 10 godina ovim intenzitetom na pogonu Stara jama. A u organizaciji Saveza sindikata radnika rudnika u Federaciji Bosne i Hercegovine u Sarajevu jutros održan protest, dakle rudara, kojem je prisustvovalo oko 600 komorata iz svih rudnika u ovom entitetu. To je bio ujedno protest podrške zeničkim i brazanskim rudarima, a dakle tome, nakon toga je bio i taj sporni sastanak sa predstavnicima vlasti i vladajućeg društva. Ovo je pratila koleginica Amela Pokvić. Rudari nisu postigli dogovor nakon sastanka sa federalnim ministrom energije, rudarstva i industrije Nerminom Džindićem i predstavnicima Elektroprivrede BiH. Odluka o generalnom štrajku u rudnicima Mrkog uglja Zenica i Breza stupit će na snagu 13. septembra. Radnički neposluh se nastavlja. Ovdje to imamo blizu 200 radnika u rudniku Zenica u jami Stranjani i u Staroj jami te u jami Sretno u rudniku Breza, koji su najavili da na kraju prve smjene neće napustiti rudarske prostorije. Rješenje za rudnik Breza postoji, za rudnik u Zenici to nije slučaj jer je u teškoj situaciji, zaključili su resorni ministar i direktor Elektroprivrede BiH. Od tri jame aktivna je, dakle, proizvodi jedna jama i za takvu količinu proizvodnje iz rudnika Zenica Elektroprivreda Bosne i Hercegovine u skladu sa svojim aktima ne može iznaći rješenje. Vlada federacije će na prvoj narednoj sjednici, to je u četvrtak, razmatrati novo nastalu situaciju i iznijeti odgovarajuće prijedloge mjera, a to je da se
razmotri opcije kako da se problem u Zenici sanira. Ovo je trenutno da se sanira, a onda u roku 60 dana napraviti plan kako da se to dugoročnije riješi. Svi smo mi Zenica! Svi smo mi Zenica! Svoje nezadovoljstvo zbog neprimjenjivanja kolektivnog ugovora, nepovoljnih uslova, ali i situacije u kojoj su se našli rudnici Zenica i Breza ispred sjedišta vlade federacije, iskazalo je oko 600 rudara. Podršku su pružili radnici ostalih rudnika u federaciji, koji su 3 sata blokirali saobraćaj pred vladom federacije. Ujedinili su nas. Ovi komorati traži da mi u ime njih tražimo veću satnicu, bolje uslove rada i da živimo u sigurnim uvjetima u ovoj državi. Nakon što je okončano protestno okupljanje, određeni broj rudara se pridružio rudarima iz rudnika Mrkog uglja u Zenici i Brezi, koji su odlučili da od danas ne izlaze iz jame. Radnički neposluh je počeo prošle sedmice nakon što je Porezna uprava Federacije BiH uputila konačna rješenja o izvršenju zbog dugovanja za doprinose od skoro 14 miliona maraka. Zbog toga je upitna isplata primanja rudara. Problem svih problema u Zeničkom rudniku su dugovanja prema poreznoj upravi. Čak 141 milion maraka duguje se za doprinose. Dakle, rudarima nisu uplaćeni ti doprinosi u posljednjih i desetak godina. Ono što se moglo čuti danas ovdje jeste da se traži odgovornost svih onih koji su doveli rudnik Zenica u takvo stanje i svakako onemogućili i evo doveli ga maltene pred svršen čin, odnosno pred zatvaranje. Toliko dakle za ovo naše uključenje Zenice, ponovno smo sama u Dnevniku 3.